U akciji koju su danas u Gračacu u staroj školi organizovali Crveni krst i služba za snabdevanje krvlju i krvnim produktima Kliničkog centra Kragujevac, obezbeđena je krv za Vrnčane koji se leče na klinikama i u bolnicama u Beogradu, Kraljevu i Kragujevcu. Standardno, znači u organizaciji Crvenog krsta Vrnjačka banja, kada se organizuje ove akcije, to su akcije otprilike od 30 do 45-50 davaoca bude po akciji, tako da ispunjavamo i sad taj broj neki očekivani koji je bio. Najviše davalaca na teritoriji Vrnjačke opštine ima A pozitivnu krvnu grupu. Posebno ovde vidi se regionalno, onako u nekim regionima je više nule, u nekim je A pozitivna tu dominantna. Nama su najdeficitarnije krvne grupe negativne RH krvne grupe, posebno nulta i A krvna grupa. Tako da na te davaoce uvek apelujemo najviše da se priključe akcijama, ali naravno i svi drugi davaoci su neophodni da bi služba normalno funkcionisala. Od 38 davalaca koji su želeli da danas daju krv, 3 to nisu mogla da učine. Koliko je sad neko preležao COVID, potrebno je mesec dana da prođe od izlaska iz izolacije da bi mogao da da krv i da se naravno dobro osjeća, da je dobrog opšteg zdravstvenog stanja. Osobe koje uzimaju preparate na bazi aspirina ili diklofene i imunobrufene, znači oni isto takođe ne mogu da daju krv. Postoje ograničenja u telesnoj težini kod osoba koje prvi, posebno devojaka koje prvi put daju krv, znači preko 55 kg bi trebalo da budu telesna težina i naravno da ispunjavaju uslov što se godišta tiče. Između 18 i 65 godina to je neki period dobar za davanje krvi. Iz Kragujevačke transfuzije podsjećaju da je davanje krvi dobro i za one kojima je krv potrebna i za davaoce. Samim tim, znači, obnavljaju se i krvne ćelije, to je pozitivno utiče na zdravlje same osobe koja daje krv i to je jedan lep human gest koji onako i na nekoj onako ličnoj bazi donosi dobar osjećaj kod davaoca. Među dobrovoljnim davaocima krvi danas su bili i čelni ljudi Vrnjačke opštine, direktori javnih preduzeća, članovi lovačkog udruženja Vojvoda Lune. Prikupljeno je 35 jedinica. Za davaoci i organizatore, lovci su obezbedili duplo više jedinica gulaša od divlje svinje, za koje je zaslužna sekcija Gračac. Jedna od boljih sekcija, mislim su boljih, najboljih sekcija i mi smo par lovaca došli danas i mi smo učestvovali u ovoj akciji davanja krvi, da pomognemo malo ovo naše zdravstvo, a i naše građane da se uključimo mi u to. Ovo je prvi put sad što smo to uradili, međutim, ja se nadam da ćemo iduće godine da napravimo akciju u Lovačkom domu Goča gore, da budemo mi lovci, da budemo jedno 40 jedinica, da znamo mi lovci sami. I u ovom prilisu zahvaljujem svima onima koji su učestvovali u ovoj akciji i nadam se da treba da bude što više ovakvih akcija. U opštinskoj organizaciji Crvenog krsta kažu da je danas izjednačen novogodišnji rekord postignut takođe u Gračacu u akciji organizovanoj tokom Velikog gospodinskog sabora.